Prije nedelju dana premijerka Željka Cvijanović je rekla da je njen odlazak na inauguraciju Donalda Trumpa bio jeftin, ali ne i to koliko je jeftin i šta će Republika Srpska konkretno imati od tog odlaska. O čijem trošku, kako sam i dobila ovdje kao predsjednik vlade da dođem? O trošku vlade što se tiče avionske karte, što se tiče drugih troškova, nisam bila u obavezi da ih plaćam. Dakle, jeftinije nego kad idem razgovarati sa MMF-om, mnogo jeftinije. Jesam imala sastanke, ali vam ne mogu reći s kim, zato što ću te sastanke da nastavim sljedeće sedmice. I nastavila je odlaskom na nacionalni molitveni doručak. Opet je maglovito ostalo to koliko će koštati i šta će Republika Srpska imati od tog odlaska. Vrijeme je da premijerka odgovori gdje ide, šta radi i o čijem trošku, kažu u SDS-u. Imajući u vidu da u proteklom vremenskom periodu ona to uopšte nije radila. Mi smo zaprepašćeni izvještajem koji je glas Amerike zajedno sa Ministarstvom pravde, odnosno Ministarstvom trezora Sjedinjenih američkih država objavilo, a ako je vjerovati da je potrošeno za proteklih 7, 8 ili 9 godina skoro 30 miliona dolara za lobiranje, mislim da je vrijeme da neko ozbiljno postavi pitanje gdje je otišao taj novac. Samo prisustvo premijerke Republike Srpske na molitvenom doručku je dobro i moglo bi pod određenim uslovima da ima i pozitivne rezultate, ali tek na duže staze, smatra politikolog Velizar Antić. O rezultatima je zaista nezahvalno u ovom trenutku govoriti, jer neke rezultate konkretne ćemo moći možda da vidimo tek za par mjeseci i o njima ćemo moći da sudimo tada, a neki rezultati će možda biti vidljivi tek za par godina, jer vi na samom ovom sastanku, okupljanju, razgovarate sa nekim ljudima, ostvarujete kontakte, predočavate im svoju neku situaciju, ali očekivati zaista u ovom trenutku odmah konkretne neke poteze njihove je nerealno. Sa premijerkom je otputovao i načelnik Srebrenice Mladen Grujičić. Tradicionalni molitveni doručak u Vašingtonu održava se svakog prvog četvrtka u februaru. Pozivnice za doručak dobije oko 4000 ljudi.